Dobro večer, pratite Centralni OBN Info. Moje ime je Rasim Pavić. Ja sam Adrijana Kurtišaj, a večeras objavljujemo. Višegrad, skinut natpis genocid na spomen ploči ubijenim žrtvama bošnjačke nacionalnosti. Najavljene tužbe iz Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Stekli su se uslovi za raspisivanje izbora u oktobru 2014. godine. Najavljena nova 102 km autoputa u ovoj godini. Haag izrekao drugostepene presude za zločine nad kosovskim Albancima počinjene 1999. godine. 21 osoba poginula u teškoj saobraćajnoj nesreći u Turskoj. Radnici komunalnog preduzeća iz Višegrada i predstavnici odjeljenja za inspekcijske poslove općine Višegrad izvršili su uklanjanje riječi genocid sa spomenika žrtvama ubijenim tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu na mezarju Stražište u tom gradu. Iz općine tvrde da nemaju ništa protiv spomenika, ali da su itekako protiv riječi genocid koja ih vrijeđa. Uvrijeđene su i preživjele bošnjačke žrtve, ali i Islamska zajednica koja najavljuje tužbu. Još 24. decembra su lokalne vlasti i radnici komunalnog preduzeća iz Višegrada pokušale uklanjanje riječi genocid, ali su ih tada spriječili članovi Islamske zajednice Bosne i Hercegovine i udruženje Žena žrtva rata. Takav naum su imali i danas, ali ih je u tome pretekla inspektorica Ljiljana Čiković, koja je sa svojim službenicima umjesto u 8 sati za kada je bilo zakazano uklanjanje riječi genocid sa spomen ploče, to uradila sat ranije. I uklonili smo tu riječ genocid. I mi smo pošli, možda bi bili mi u 7:10 tu da ih vidimo, te kukavice, te jadove, jadne, šta rade. Ali nam je napravljena čeka bila od saobraćajne policije i krim policije gore na raskršću Pale Sokolac, gdje su nas možda jedno 15 minuta, 20, sad ne znam tačno, zadržali. Predsjednik Međlisa Islamske zajednice Višegrad Bilal Memišević najavio je pokretanje prijave protiv MUP-a Republike Srpske i nadležnog inspektora zbog, kako je rekao, neovlaštenog ulaska u privatno vlasništvo. To su jučer potvrdili u Islamskoj zajednici, koja je formalno pravno vlasnik mezarja na kojem se nalazi spomen obilježje, i jučer su medijima u Bosni i Hercegovini rekli da će se svaki nasilni ulazak u taj prostor smatrati povredom autonomije i udarom na vjersku zajednicu, jer se ne radi o javnoj površini, kako se navodi u rješenju lokalne inspekcije. Preživjele žrtve su ogorčene. Ja mislim da je preko stotine bilo policajaca u raznim uniformama sa onim maskirim svojim branicima. Isto kao da smo mi teroristi. Želim ovdje jasno danas da kažem da smo mi danas pokazali da izuzetno cijenimo i poštujemo sve žrtve, ma iz kog naroda da one dolaze. Prije svega nastojao sam da na jedan kompromisan način putem pregovora sa relevantnim bošnjačkim stranama razriješimo taj problem. Spomen obilježje predstavlja početak izgradnje memorialnog centra Stražiste, koje je udruženje Čuprija iz Višegrada započelo u saradnji sa Međlisom Islamske zajednice Višegrad. Podsjetimo, Međunarodni sud za ljudska prava i Međunarodni sud pravde do sada su u svojim presudama kao zločin genocida nazvali ubijanje u zaštićenoj enklavi Srebrenica 95. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici u Sarajevu podržali su zahtjev Doma naroda Parlamentarne skupštine za razmatranje prijedloga zakona o izmjeni i dopuni izbornog zakona naše zemlje, kao i sam zakon. Ovim su se stekli uslovi koji će omogućiti raspisivanje općih izbora u oktobru ove godine. Prijedlog zakona precizira raspodjelu mandata za predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sa teritorije Republike Srpske, te usklađuje nazive gradova i opština u Srpskoj sa njihovim zvaničnim nazivima utvrđenim zakonom o teritorijalnoj organizaciji Srpske. Ovim je stavljena tačka na priču da neko ne želi izbore u Bosni i Hercegovini. Ovim nije prekršen ni zakon o teritorijalnoj organizaciji Republike Srpske. Upitan da prokomentariše primjedbe da ovaj zakon nije cjelovit i ne tretira odluke Ustavnog suda, posebno kada je u pitanju grad Mostar, predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Milorad Živković objašnjava. U prošloj godini bilo je ideja da se sve to preda interesoranoj grupi i dat je i njen rok do kraja februara da predloži i takve izmjene.
HDZ BiH zalaže se za izmjene izbornog zakona, kojima će se iz zakona ukloniti sve neustavni elementi, te predložio usvajanje zaključka kojim se traži da interresorna radna grupa za izradu predloga izmjena i dopuna izbornog zakona što prije počne da radi, kako bi bio otklonjeni problem oko provođenja odluke Ustavnog suda za grad Mostar, a nema ni najave da se stanje možda može brzo i promijeniti. Mislimo da je nužno prići cjelovitim izmjenama izbornog zakonodavstva. Šefik Džaferović iz stranke Demokratske akcije kaže da su poslanici ove stranke danas podržali prijedlog zakona o izmjeni i dopuni izbornog zakona BiH sa željom da BiH što prije bude u stanju da organizuje opšte izbore. Uspostavljene su elementarne pretpostavke za održavanje izbora. Nedostatak ovog ili neusvajanje ovog zakona bi zapravo dovelo u pitanje izbore. I jedini zakon kojeg je potrebno donijeti da bismo uopće imali izbore je ovaj zakon danas. Predloženim zakonom provodi se odluka Ustavnog suda BiH u vezi sa usklađivanjem odredbi izbornog zakona BiH sa zakonom o teritorijalnoj organizaciji Republike Srpske. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, odnosno njegova dva člana, Bakir Izetbegović i Željko Komšić, pokrenut će pitanje odgovornosti i smjene konzula Bosne i Hercegovine u Čikagu, Branka Pećanca. Prema nekim izvorima, Pećanac je prisustvovao pa čak i organizovao proslavu Dana Republike Srpske u Čikagu, gdje je održao i neprimjeren govor za nekoga ko predstavlja Bosnu i Hercegovinu, saopćili su dvojca članova predsjedništva. Sad rečuješ ovo. Definitivno s pravom. A Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sutra je trebao da se izjasni o zahtjevu Vijeća ministara za razmatranje po hitnom postupku prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o prebivalištu i boravištu državljana naše zemlje. Održavanje najavljene sjednice u ovom momentu je upitno. Klub delegata Bošnjačkog naroda u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH obavijestio je kolegijum doma da su tri bošnjačka delegata zbog bolesti spriječena da dođu na sutrašnju sjednicu, zbog čega je zatraženo njeno odgađanje, najavio je predsjedavajući kluba delegata Bošnjačkog naroda nakon sastanka s predstavnicima bošnjačkih udruženja i koalicije 1. mart, te je dodao da bez obzira na odluku Ustavnog suda BiH. Mi ostajemo na stanovištu da je to zakon antidejtonski, potencijalno diskriminirajući i da je to zakon koji stvara pretpostavke da se osiguraju zakoniti mehanizmi, da se vrši policijska provjera nečega što apsolutno ne smije biti predmet policijske provjere. Predsjednik koalicije 1. mart Emir Suljagić pozvao je bošnjačke delegate da spriječe donošenje izmjena i dopuna zakona o prebivalištu i boravištu državljana Bosne i Hercegovine. Mi smo od oba delegata, a danas su prisustvovali sastanku gospodin Mehmet Bradarić i gospodin Halid Genjac, zatražili da učine sve što znaju da ovaj zakon ne bude usvojen. Hoće li se oni dogovoriti, hoće li naći konsenzus i većinu, pardon, u Domu naroda da glase da zakon obori? Hoće li se ne pojaviti, hoće li doći pa izaći, nas to apsolutno ne zanima. A mi samo nećemo pristati i neće proći bez političkih posljedica i platit će političku cijenu. Predsjedavajući kluba delegata i danas je ponovio da SDA je odlučila da će učiniti sve da spriječi usvajanje ovakvog zakona. Ustavni sud BiH je na sjednici 29. novembra donio odluku da zahtjevom Savjeta ministara Bosne i Hercegovine nije povrijeđen nacionalni interes bošnjačkog naroda, te će se ovaj zakon sutra ponovo naći pred delegatima u Domu naroda. 102 km koridora 5C bit će pušteno u promet ove godine, najavljeno je iz Autocesta Federacije. Tokom predstavljanja godišnjih rezultata ovog preduzeća istaknuto je da je u izgradnju puteva i drugih infrastrukturnih projekata u 2013. godini uloženo 472 miliona maraka. U ovoj godini u planu je investicioni ciklus 567 miliona i priprema izgradnje 80 km autoputa na 4 dionice. Ove će godine u saobraćaj biti pušteno 102 km autoputa. Time će biti završeno 35% ukupnog koridora 5C u federaciji, poručuju iz Autocesta. Do sada je na izgradnji koridora 5C angažovano 5000 radnika direktno, znači oni koji radi na gradilištima, te 90 domaćih kompanija. Imamo aktivnih 8 gradilišta. 3 realizovana ugovora za građenje su napravljena, završena u 2013. godini,
ali smo otvorili tri nova gradilišta, Butilo Vlakovo, Svilaj Ođak, te drugu fazu tunela 1. mart. Autoceste Federacije planiraju do ljeta ove godine završiti i gradnju posljednje dionice Sarajevske zaobilaznice. U planu je i novi investicioni ciklus gradnje 80 km autoputa na dionicama Počitelj Zvirović i Drivuša Donja Gračanica, Žepče Dobo Jug i Tarčin Konjic. Poslovni plan za 2014. je 567 miliona maraka. Mi možemo reći da držimo ovo javno preduzeće, drži Bosnu i Hercegovinu van recesijskih procesa. Iz autocesta ističu da je u izgradnju puteva i drugih infrastrukturnih projekata u federaciji uloženo više od milijardu maraka u posljednje tri godine, što je 4 puta više nego u prethodnih 11. I danas sa nama kolega Šahin Pašić. Kao i uvijek iz svog ugla gledanja daje komentar na trenutne društveno-političke probleme. Mimo, izvoli. Hvala lijepa. Poštovanje, dragi gledaoci, oni koji ovdje čine smrtni grijeh jesu bosansko-hercegovački političari, ljudi koji se ne trude da zadrže istinski omladinski potencijal kojim ova zemlja raspolaže. A kamoli da u Bosnu i Hercegovinu vrate stručnjake koji su priznali svi, osim države Bosne i Hercegovine. Zašto je to tako? Strah od konkurencije kod naših političara ili političkih otaca nedavno ušao u svoju terminalnu fazu. Recentni događaj vezani za nepristupanje Erasmus programu i bezobrazno onemogućavanje BiH studentima da se za novac Evropske unije školuju na evropskim univerzitetima potvrđuje tezu o panici koja se uvukla u raštrkane redove bosansko-hercegovačkih političkih kohorti. Mesari, pekari, ljekari koji obnašaju rukovodeće državničke funkcije su svjesni da bi ih elita mladih ljudi školovana na zapadu u slučaju povratka u domovinu intelektualno pregazila kao plitak potok. Time označila kraj ere političkog mešetarstva. Od deklarativnog obećanja BH političara da će ova zemlja pristupiti Erasmus programu je ostalo koliko od lanskog snijega. O osnivanju neophodne nacionalne i to državne agencije za obrazovanje ne priča niko. A nove posljedice su izronile na površinu pred novu godinu. Bosna i Hercegovina je ostala bez još jednog programa Evropske unije. Od 1. januara ove godine blokiran nam je pristup kolosalnim fondovima iz Youth in Action, ili ti mladi u akciji programa. Razlog, nepostojanje nacionalne agencije. Ova vijest stigla iz centrale resornog centra, posebnog tijela Evropske unije zaduženog za promociju saradnje između takozvanih programskih zemalja mladi u akciji platforme. Uopćeno kazano, za one koji ne znaju, ovaj program je program za neformalno obrazovanje i razmjenu volontera. Ovom nesretnom odlukom su direktno pogođeni svi mladi ljudi te omladinski treneri u Bosni i Hercegovini. Omladinske razmjene koje su uključivale razne seminare, studijske posjete, konferencije na međunarodnom nivou će mladim Bosancima i Hercegovicima ostati samo lijepo sjećanje. Ne treba posebno napominjati da su sve aktivnosti, dakle putni troškovi, ishrana, osiguranje iz ovog programa u potpunosti ili većinskim dijelom financirane od strane Europske unije. Projekat poput susreta 40 mladih ljudi iz Konjica, Volgograda, Magdeburga i Granade će biti aktivnost na koju omladinska organizacija iz Konjica neće moći aplicirati. Do kraja prošle godine smo to mogli činiti slanjem aplikacije direktno u Brisel, u glavni štab ovog programa. Ipak, za takvo nešto nam od 1. januara treba nacionalna agencija koju zbog političkih igara nemamo. Druga bitna okosnica mladi u akciji programa jeste Evropski volonterski servis preko kojeg su osobe između 17. i 30. godine imali priliku volontirati u nekoj od evropskih zemalja u trajanju od 2 do 12 mjeseci. Pored toga što im je u tom periodu plaćan smještaj, hrana, režije i putni troškovi, volonteri bi dobivali džeparac čiji iznos zavisio od standarda države u kojoj volontiraju. Mnogi volonteri iz BiH su na taj način, zahvaljujući iskustvu i preporukama rukovodilaca evropskih organizacija u kojima su volontirali, nakon povratka u ovu zemlju lakše dolazili do posla. Neki su i ostajali trajno raditi za organizaciju u kojoj su volontirali. Više neće. Poređenja radi, ovim smo stavljeni u isti koš sa zemljama kao što su Sirija, Libija ili Palestina, koji mladi u akciji u programu mogu učestvovati samo kao zemlje partneri, dok im je direktno